Benefite od odluke Evropske centralne banke da smanji kamate imaće građani Crne Gore koji su ugovorili varijabilne kamate na dugoročne kredite, koji zavise od euroibora, odnosno cijene novca na evropskom tržištu, kažu i iz Centralne banke. Pad referentne kamatne stope, odnosno pad euroibora, odraziti pozitivno na nivo kamatnih stopa, ali na varijabilne kamatne stope, a to su one kamatne stope na kredite koje su vezane za nivo euribora. Na inicijativu guvernerke, pojedine komercijalne banke su već snizile kamate na kredite, posebno stambene. A tu su i neki akcijski krediti čija je kamatna stopa smanjena čak za više od 1% poen. Analitičar Oleg Filipović očekuje dodatno smanjivanje kamata na evropskom i domaćem tržištu. Centralna banka, po mojom mišljenju, jednostavno bi trebala da prekopira datu odluku Evropske centralne banke i da da obavezujuću instrukciju svim poslovnim komercijalnim bankama u Crnoj Gori da prate taj trend i da dolazi do smanjivanja kamatnih stopa. Evo tek početak smanjivanja te kamatne stope od 0,25% poena, da krajnji cilj treba da bude, ako sam ja dobro informisan, 1,25%. Evropska centralna banka prethodnog četvrtka snizila je tri ključne kamate za 0,25%. Ta monetarna institucija iz Frankfurta, nakon što je 2 godine povećavala kamate, uradila je prvi rez kamata jer je postigla uspjeh u obaranju inflacije. Ali borba oko stabilizacije cijena još nije završena. Ciljana stopa inflacije od 2% bit će ostvarena u drugoj polovini 2025. Ne obavezujemo se na unaprijed određenu stopu. Veoma smo oprezni, analiziramo podatke kako bi bili sigurni da je to dezinflatorni put. Pritisci na cijene i dalje su jaki zbog rasta plata. Bankar Blaž Brodnjak za televiziju Crne Gore kaže da očekuje da će tokom ove godine biti još 2 do 3 smanjenja kamata. Još onda, naravno, u narednoj godini sve zavisi od razine inflacije. Pa da, recimo, do kraja iduće godine vidimo euribor na razinama između 2 i 2,5%. Tržišta očekuju novo smanjenje kamata u septembru umjesto planiranog u julu. Iako je inflacija usporila, ona je u aprilu i maju bila veća od očekivane zbog znatnog rasta plata. Ona će tokom ove godine biti 2,5%, a naredne 2,2%. Privredna aktivnost će ubrzati rast ove godine na 0,9% i 1,4% naredne.